čak se Britanci slikali pored tenkova. Koji, oficiri ili? Oficiri i vojnici. Tražili srpske zastave od vojnika da im daju za boks cigara i... Za boks cigara zastave? Cigara i viški, naši ne daju. Naši nisu dali? Pa to ti je moral. Naša zastava je skuplja. Moral. I ne prodaje se tako lako.